أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je proučio 93. ajet sure Al-Imran. Prijevod glasi: nikada nećete biti pobožni dok ne budete trošili od onoga što volite i šta god vi budete potrošili, Allah zaista zna. Obećani Mesih alejhi selam u vezi ovog ajeta je rekao: ne možete postići pobožnost koja će vam znači donijeti spas dok ne budete znači trošili na Allahovom putu od onoga što je vama znači vrlo drago. Obećani Mesih alejhi selam dalje govori: ne možete zaista postići pobožnost dok ne budete znači trošili svoju imovinu zbog toga što volite čovječanstvu da pomažete. Allah dželešanuhu je istakao znači finansijsko žrtvovanje na takav način da istinsko znači finansijsko žrtvovanje jeste kada mi to radimo da bi postigli zadovoljstvo od Allaha. I znači jedino tada se sporazumijeva ili odnosi da istinska pobožnost kada vi trošite od onoga što volite. Samo da bi vi znači zadobili Allahovo zadovoljstvo i da to radite zbog toga što vi ste naklonjeni prema čovječanstvu. I ovo postaje znači način na koji osoba nalazi spas. Obećani Mesija alejhi selam kaže nije znači se ne podrazumijeva se da je neko pobožan ako mu se na primjer krava razboli i ne može spasiti i taj vlasnik te krave znači zakolje tu kravu i kao podijeli kao eto radi Allaha dželešanhu. Isto tako ako dođe neko ko prosi pa mu se da neki stari hljeb, nikoga ne jede kod kuće, ove stvari ta osoba ne bi svejedno koristila. Onda kako je to da smo se žrtvovali? Ali nešto što vam je vrlo drago, a vi to trošite znači na Allahovom putu da bi zadobili njegovo zadovoljstvo, to je nešto što Allah dželešanuhu će da primi i to je zaista pobožnost jedne osobe. I ovo nam pokazuje koliko se naša srca pomjeraju radi drugih ljudi, znači, i koliko mi želimo da služimo našu religiju. Onda obećani Mesija također navodi čovjek voli mnogo bogatstvo i zato je
u tumačenjima snova, kao ako osoba vidi da je izvadio svoju jetru i dao je drugom, kao dobit će od toga tako neko bogatstvo. I zbog toga Allah Đelešanu nas opominje da ne možemo biti pobožni ako ne budemo trošili od onoga što mi volimo. Također, znači, druga polovina vjere jeste u tome da služimo Allahova stvorenja. I bez toga, znači, naša vjera nije kompletna. Dok osoba ne žrtvuje neke svoje ugođaje, kako onda da oni budu od koristi drugima? Znači, standard nečijeg pobožnosti i napretka jeste u tome u žrtvovanju tih nečega što oni vole, u ovom slučaju njihova bogatstva. I, na primjer, Ebu Bekr radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi samo morao da spomene da je nešto potrebno, Ebu Bekr radijallahu anhu bi sebe i sve svoje, znači svoju imovinu bi predstavio na usluzi. I to su, znači, standardi koje mi trebamo da dostignemo. Također su i drugi ashabi ovako radili prema svojim, znači, mogućnostima. Onda u vrijeme obećanog Mesije, da bi se njegova, znači, misija nastavila, Hazreti Hakim Nuruddin, Hazreti Halifatul Mesih prvi radijallahu anhu je, znači, postavio veliki primjerak za nas u tom vremenu. On je jednom napisao obećanom Mesiji alejhi salamu, što je obećani Mesija također ovo spomenuo: ja sam totalno, znači, predan tvojoj misiji, šta god ja posjedujem nije moje, pripada tebi. Ti si moj vođa i uputa. I ja ovo ti govorim kada bi sve moje, znači sva moja imovina bila potrošena u širenju, znači, poruke, onda bi se osjećao da sam ispunio kao svoju svrhu. I onda je rekao: moja veza s tobom je kao veza od Omera radijallahu anhu. I ja sam spreman da, znači, žrtvujem sve na ovom putu. Moli se da kada ja budem, znači, napustio ovaj život, da ga napustim kao istinita osoba. Također u vrijeme obećanog Mesije njegovi ti bratioci su mnogi, znači, prema svojim mogućnostima žrtvovali se finansijski. Obećani Mesija alejhi salam je rekao: zaprepašten sam, znači, standardom njihovog žrtvovanja. Zašto su oni ovo radili? To je bilo da bi postali, znači, pomoćnici obećanog Mesije alejhi salama, njegove misije da proširi islam. Oni su, znači, željeli da daju svoju imovinu zato što su se saosjećali sa čovječanstvom i onima kojima je potrebno, ali zato što su željeli da budu oni pravi sluge islama i sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I članovi džamata su, znači, i poslije obećanog Mesije nastavili da se finansijski žrtvuju i pomažu u svakom, znači, uz svakog halifu, u svakom periodu. Oni, znači, jednostavno odriču se nekih stvari koje bi oni voljeli za sebe da bi mogli da učestvuju u finansijskom žrtvovanju na Allahovom putu. Među njima su, znači, oni koji su se tek pridružili džamatu, a također i oni koji su dugo u džamatu. I sada ću da predstavim neke primjere ovog žrtvovanja. Današnja hudba i uvijek svake godine prva hudba u godini je u vezi Vakfe Džedida. 1957. godine Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je, znači, započeo Vakfe Džedid i to je bilo za tarbijat, moralni trening i tablik, širenje vjere po ruralnim mjestima u Pakistanu. Znači, na početku je bilo to limitovano samo u Pakistanu, ali
u vrijeme Hazreti Halifatul Mesih četvrtog on je to proširio u cijelom svijetu. Znači, Hazreti Halifatul Mesih četvrti rahmullah je rekao ta novac koji se prikupi u ovim razvijenim zemljama treba da se troši u nerazvijenim zemljama kao što su neke zemlje u Africi. I ovo je do dan danas znači princip. Inače to novac koji je prikupljen u Vakfe Džedidu se troši po Africi i drugim siromašnijim zemljama. Hvala Allahu. Džematlije se trude znači što više mogu da učestvuju u Vakfe Džedidu, ali uopšte se to ne znači da ljudi iz Afrike ili drugih nerazvijenih ili siromašnijih zemalja se ne trude da učestvuju prema svojim mogućnostima. Znači prema njihovoj zaradi i stanju na način na koji se oni žrtvuju su zaista vrijedni spomena. Oni koji se žrtvuju širom svijeta dobro su svjesni hadis i kudsi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah dželešanhu kaže: o Ademov sine, ostavi svoje blago uz mene i budi siguran, ne boj se da će izgorjeti od vatre, nili da će se utopiti u vodu, ili da će biti ukraden. Ja ću ti vratiti u potpunosti tvoje bogatstvo koje si ostavio uz mene na dan kada je najpotrebnije. Također ovakvo znači žrtvovanje ne da će osoba imati samo koristi na ovom svijetu, nego i na budućem. Allah dželešanhu kaže u časnom Kur'anu: šta god od svoje imovine budete utrošili, vratit će vam se znači u potpunosti i neće vam biti nikakva nepravda učinjena. I kada Allah dželešanhu obeća nešto, on zaista to ispuni. Allah dželešanhu pokaže to i na ovom svijetu, tako da se osoba također nada i za budući svijet. I nije kao na ovosvjetskom, znači osoba uloži nešto na ovom svijetu i da li možda malo zaradi ili nekad i izgubi, ali to vam ništa ne garantuje za budući svijet. Neki znači imate također kad ljudi ulažu na ovom svijetu i onda osoba koja se bavi tim jednostavno pokupi taj sav novac gdje drugi ljudi koji su uložili u to budu znači u velikom negativnom znači u negativu. Kao cryptocurrency i Bitcoin sad na današnjici i ljudi su toliko izgubili jer oni koji su znači upravljali tim znači biznisima, oni su pokupili svo znači to blago, a ostali su gubitnici. Halifatul Mesih kaže ovakvi biznisi kao što je taj Bitcoin i slični, to je poput kockanja. Toliko postoji znači primjera kako Allah dželešanuhu nagradi one koji znači daju na njegovom putu. Ja ću vam spomenuti nekoliko znači primjeraka da ljudi koji udjeljuju na Allahovom putu ne samo da su bili nagrađeni od Allaha na mnogostruki znači način, već također njihova vjera je bila učvršćena time. Iz Liberije lokalni mualim mi piše: otišao sam u jedno selo kod novih Ahmedi muslimana i da im govorimo o Vakfe Džedidu i poslije kad sam se sastao s tim imamom, mnogi su došli, održan je znači jedan veliki skup
gdje im je bilo rečeno znači u vezi blagoslova udjeljivanja na Allahovom putu i znači u vezi vakfe džedida. Poslije ovog programa otišli smo također u njihove kuće da prikupimo ako neko želi znači da udjeli. Jedan mladić je otišao svojoj kući, ali oni nisu imali ništa znači da udjeli. Njegova majka je pitala ako oni mogu znači jednostavno da to ne rade. Jednostavno nisu imali novca i da će ako Bog da u budućnosti da oni udjele. Mi smo se vratili, ali kasno, nekoliko vremena poslije, taj isti mladić je došao prema nama, trčao je i rekao je evo 250 ovih njihovih dolara, a ovo mi otac dao za moje znači školovanje, nešto je morao da uplati u školi. Rekao je ja znači ovo doniram zato što ne želim da moja kuća ostane ili naša obitelj ostane bez blagoslova vakfe džedida. Nekoliko dana poslije ovaj isti mladić je došao u naš centar i rekao je 2 dana poslije kada ste otišli dobio sam poruku da moj rođak je poslao 2.500 ovih liberskih dolara da on isplati svoju školu. I on kaže ja sam platio znači svoje školovanje, plus sam još kupio mnogo nekih stvari koje su mi bile potrebne. On kaže Allah dželešanuhu me je 10 puta više nagradio. I ovako je kako Allah dželešanuhu znači učvrsti vjeru nečiju i nagradi tu osobu. Onda iz Gini Kanakari misionar znači piše, rekao zadnjih 10 dana vakfe džedid godine podsjećao je ljude da trebaju da znači učestvuju u vakfe džedidu i objašnjavao im je koji je blagoslov i važnost vakfe džedida. Taj imam tog sela koji je nedavno tek postao Ahmedi rekao je da će on biti prvi koji će udjeliti tako da bude jedan primjer drugima. On je rekao da će pokazati to primjerom nego da znači ih savjetuje prvo. I on je dao 10.000 tih njihovih franaka. On kaže, posle je došao kod ovog misionara i rekao nekoliko sati poslije kad ste otišli, moj prijatelj je poslao mi 1,5 miliona tih njihovih valute kao poklon. On je rekao da je ovo blagoslovo od Allaha dželešanuhu zato što je on znači ovo udjelio i rekao je da će znači sada baš da povede pažnju u vezi svog finansijskog žrtvovanja. I ovako Allah dželešanuhu pokazuje novim članovima znači i utvrđuje vjeru i da mu Allah dželešanuhu pomogne. Iz Kameruna misionar piše da jedan mladić je išao sa mnom u razne znači razna sela da mi pomogne da oni prikupljaju vakfe džedid. Pošto ovaj mladić nije bio zaposlen, on je dao 1.000 tih njihovih franaka i pitao me je da se molim za njega da nađe posao da može da udjeljuje više. Lokalni misionar je rekao da ja ću se moliti za tebe i ti se moli za sebe. I nekoliko, možda mjesec dana poslije, on je bio znači zaposlen kao vozač i on je onda dao 10.000 tih njihovih franaka i rekao Allah dželešanuhu je mene blagoslovio u mojim najtežim znači periodu i ja želim da udjeljujem više.
Emir Sahib iz Tanzanije piše da jedna žena je krenula znači na pijacu da nešto kupi i kaže srela je lokalnog misionara i rekao joj je u vezi vakfe džedida i da treba da znači udjeli. Rekla sam mu imam 2000 šilinga, idem znači na pijacu nešto da kupim, dala mu je 1000, a sebi je ostavila znači 1000 da kupi šta joj je trebalo. Ona kaže, ja dok sam bila tu, neka me žena pozvala i kaže, ona je znači od mene posudila davno nekad 5000 tih šilinga i kaže, zato što se to davno desilo, nisam uopšte se ni nadala da će mi ikad to i vratiti. I ona me je pozvala i dala mi 5000 i rekla je, ovo ti vraćam što si mi znači posudila. Ova žena je došla kod misionara i rekla, Allah dželešanhu je meni ovo znači vratio taj novac zato što sam ja učestvovala u vakfe džedidu i onda je dala još 1000 šilinga. Iz Liberije misionar piše, posjetio sam jednu članicu i Ajša sahiba i govorio sam joj u vezi vakfe džedida. Ona je rekla da nema ništa trenutno, ali ako sačeka, ona će nešto znači naći. Nije željela da on ode iz njene kuće znači praznih ruku i posudila je od nekoga 100 tih liberskih dolara i lokalni misionar kaže da je dok sam ja još bio u njenoj kući, ona je dobila poziv i bilo joj je rečeno da je neko stavio novac na njen bankovni račun. Misionar iz Gini Konakry piše, Sejd Doba Sahib član džemata, on je znači bio nezaposlen i znači predavao je za posao na mnogim mjestima i jednostavno nije bio uspješan i kaže kad mu je bilo rečeno u vezi vakfe džedida, on je rekao nemam posao, ne mogu mnogo znači da dam. Izvadio je 500 franaka i dao je to za vakfe džedid i rekao ovo je sve što imam. On kaže 5 dana poslije ovoga, znači 5 dana poslije ovoga dobio je poziv za posao iz jedne znači firme gdje on nije ni aplicirao, nije ni dao, znači nije ni predao za posao. I rekao je da plata tu je bila 5000 franaka. I on kaže tako mali znači novčani što je udjelio, Allah ga je toliko blagoslovio, znači u tako brzom vremenu. Misionar iz Nigerije piše da Nasir Sahib tu je rekao da on nije imao posao 3 godine i on kaže ja sam onda rekao da ću da udjeljujem onoliko koliko ja mogu, znači zbog njegove situacije. On je bio stao, znači prestao da daje išta, da udjeljuje zato što nije imao, znači nije bio zaposlen. Ali odlučio šta god da ima da će znači od toga da udjeljuje. Rekao je to misionaru od juna prošle godine, počeo je da znači daje i kaže ni 3 mjeseca kako sam počeo da udjeljujem na Allahovom putu, znači nije prošlo. Jedna osoba ga je nazvala i rekli su mu da imaju kao marketing posao i oni su ga znači zaposlili. I on kaže ja sam ubijeđen da jednostavno ovaj posao je došao zbog toga što sam ja odlučio
da dajem na Allahovom putu onoliko koliko sam mogao. Misionar iz centralne Afrike piše u vezi Džibril Sahib koji je novi um, Ahmedi član i kaže ja kad sam se znači pridružio zajednici od prošle godine i moralno i duhovno i svako stanje, znači život mu se počeo da promijenja. Znači vrlo je važno da se ovo spomene da nije se samo pridružio zajednici, već je stvarno uložio trud da se mijenja. On kaže jedan dan kada je misionar govorio u vezi Vakfe Džedida i rekao nije važno koliko mali iznos da date, da trebaju da učestvuju u tome. I on kaže tada sam dao neki mali iznos, ali kaže od tog dana do dan danas jednostavno moj posao je toliko blagoslovljen i to je sve od Allahovi znači blagoslova i kaže uvijek sam zauzet, znači sada prije znači nije bilo mnogo ljudi da dolaze kod njega, ali kaže sad dnevno sam zauzet. Prije bi prošlo nekoliko dana, ne bi niko došao u njegovu radnju. Arif Sahib, misionar iz toga piše, Avakađi Sahib iz njegovog regiona tu, rekao je prolazio sam kroz neke finansijske probleme i zadnji mjesec Vakfe Džedida se bio znači približio i nisam znao kako ću ispuniti svoje obećanje za Vakfe Džedid. Imao sam jednu malu kozu kod kuće i znači želio sam da prodam tu kozu da bi ja ispunio znači svoje ovo obećanje. On kaže ja sam to planirao tog dana da uradim jer misionar je dolazio da prikuplja novac za Vakfe Džedid. On kaže istog dana tog jedna osoba koju sam ja davno posudio novac, znači došla je da vrati taj dug. On kaže sav taj novac ja sam dao za Vakfe Džedid jer na ovakav način Allah Đelšanu je znači meni poslao da mogu da udjelim. On je zaista znači imao prelijep nijet da žrtvuje ono što je volio tu znači kozu koja im je trebala, ali Allah je znači to sačuvao i znači on je bio u stanju da ispuni svoje obećanje za Vakfe Džedid. Još jedan misionar piše, jedna žena koja živi u njegovom regionu, zove se Lorraine. Ona mu je rekla da Allah Đelšanu je dao velike blagoslove njoj zbog toga što udjeljuje na Allahovom putu. Ona kaže prije nismo udjeljivali toliko jer nismo bili sigurni zaista koliko je to da Allah znači nagrađuje za to finansijsko žrtvovanje. A drugi razlog je bio zaista su bili u stanju, nisu bili u stanju da i udjeljuju ono kao bilo je teško i da kupe sebi dovoljno hrane i pića. A ona kaže kada smo čuli znači sve blagoslove koje ljudi navode da im Allah podari, znači kad su čuli hudbu u džami, oni su odlučili da učestvuju također. I kaže počeli smo znači redovno da finansijski udjeljujemo sada. Allah Đelešanhu znači nas je blagoslovio toliko da znači nemamo nikakve znači poteškoće da imamo dovoljno hrane i što nam je potrebno za život. I često znači mi dobivamo novac odakle ne bi mogli ni da zamislimo. Znači nije važno koliko vi to date, Allah Đelešanuhu toliko to poveća. I ovako isto za nove Ahmedi muslimane Allah Đelešanuhu učvrsti njihovu vjeru. Inspektor Sahib iz Indije kaže otišao je neko mjesto u Indiji da znači prikupi
Vakfe Džedid i kaže dok sam putovao sreo sam jednog iskrenog Ahmedi muslimana koji je dao bejat 2014. godine. Ovaj novi Ahmedi, iako nije više novi Ahmedi, znači ima dugo vremena kako je dao bejat, dao je 4000 rupija kada je znači tek primio bejat. Ali on kaže svake godine posle sam povećavao znači iznos onoliko koliko sam mogao i zbog ovoga Allah dželešanuhu mi je znači povećao toliko uspjeha u mom biznisu. I onda nekoliko vremena posle ostatak moje porodice je također prihvatila Ahmedija muslimanski zajednicu. Hvala Allahu dželešanuhu sada 500.000 dajem za Vakfe Džedid. I prošle godine u toku mjeseca Ramazana sam bio znači u stanju da ispunim ovo moje obećanje od 500.000 rupija. I znači i zbog pandemije, zbog Allahovih blagoslova on uopšte nije osjetio na svom znači biznisu i zaradi. I radije nastavio je da se povećava i znači hvala Allahu dželešanuhu moj biznis je sad ne samo da je u Indiji nego se proširio i do Tajlanda. I ovo je zaista sve zbog toga što ja dajem i udjeljujem na Allahovom putu. I ovo znači nije kockanje, on je znači uložio svoj novac, uložio svoj trud i znači daje na Allahovom putu i onda Allahovi blagoslovi se vraćaju na njega toliko mnogo puta, znači mu je Allah povećao njegovo žrtvovanje. Još jedan primjer iz Indije, misionar piše Nazimal i inspektor su otišli u jedan područje, znači tamo. On kaže dobio sam poziv od nekog Rahman sahiba koji je biznismen i rekao je dođi u moje preduzeće. Imam kao otvorio još u svojoj to preduzeću dogradio je znači prostorija i želi tu da oni održe namaz. I kad smo došli on nam je dao 1 milion rupija ček za znači Vakfe Džedid, nismo ga ni upitali ništa. I također on nam je dao svoj automobil da ih znači vozaju gdje trebaju u tom regionu. A ovaj što je prikupljao, on kaže nama je bilo dovoljno da se vozimo u ovom malom autu, ali on je rekao i znači predstavnici džemata trebaju da, ako je moguće, da imaju znači automobil koji će ih odvesti na znači bez ikakvih poteškoća gdje trebaju. On kaže ja sam ovaj ček bio pripremio da kupi neki nešto je želio u vezi svog biznisa ili neko zemljište, ali pošto ste vi u našem znači ovdje mjestu, on je to udjelio za Vakfe Džedid. I kaže znači ne, to je bilo za registraciju njegovog znači dogradnje tog biznisa i kao uradit će to u budućnosti. Ali nekoliko dana poslije on kaže da je dobio znači veliki iznos novca bez ikakvog velikog truda i to je mnogo više od 1 miliona rupija koji je on znači udjelio. Iz Mauritiusa jedna žena kaže moji roditelji su mi dali poklon i ja sam to odlučila da dam 500 rupija za Vakfe Džedid, 500 za Tahrike Džedid. I ja sam to stavila u kovertu. Bila sam bolesna, kaže tada, i
došli su mi amidža i rođak da je obiđu i kaže obadvojica su mi dali 2 koverte i u njima je bilo po 5.000 rupija. Kaže bila sam znači toliko zaprepaštena kako Allah dželešanuhu me je toliko nagradio više nego što sam ja znači planirala da udjelim. Predsjednik iz Džordžije piše Muhammed Abu Hamad Saheb koji je iz Palestine, član znači on studira medicinu u Džordžiji. On je znači postao Ahmedi 3 godine prije i džemat je imao jedan seminar u zadnjih 10 dana Vakfe Džedid godine i koji je znači način da trebamo da trošimo na Allahovom putu. Ovaj student kaže imao sam otprilike $300 i ja sam odlučio da znači dam 150 za Vakfe Džedid zato što sam sjetio se onog ajeta da kada Allah dželešanu kaže on zaista to očisti. Onaj zaista napreduje ko očisti svoju imovinu. I on kaže do kraja mjeseca sve moji troškovi i potrebe koje je trebao kaže ostalo su mi samo $2 na bankovnom računu. I kaže na kraju decembra rođak mi je dolazio iz Palestine. Bio sam, kaže, vrlo zabrinut kako ću da ga dočekam, ali hvala Allahu dželešanuhu isti taj dan kad je moj gost došao, ja sam znači dobio $1.000 i on kaže ja to smatram Allahovim blagoslovom, ali blagoslov iz toga zato što sam udjelio na Allahovom putu. Znači ljudi imaju različite perspektive i razmišljanje u vezi ovoga. Ovo svjetska osoba će razmišljati na drugačiji način. Pobožna osoba će misliti zato što sam ja to znači udjelio, ovo je blagoslov Allaha dželešanuhu. Mualim iz Kenije piše da novi član kaže Hatidža se zove, ona je učiteljica. Ona kaže na početku godine obećala je 500 šilinga za Vakfe Džedid i ona je to isplatila. Ona je došla kod u stvari kaže otišao sam u njenu školu da joj dam znači račun za to da je uplatila. Ona je poslije došla kod moje supruge i rekla želi da da još 500 šilinga za Vakfe Džedid. Rekla je želim da 1000 bude njeno znači Vakfe Džedid. Ona kaže ja ovo radim sa nijetom da Allah dželešanu poveća svoje blagoslove na nju. On kaže kada sam došao kući moja supruga me znači obavijestila u vezi toga. Ja sam napisao još jedan znači njoj obračun i odnio sam joj to. Ona mi je rekla imam sina koji je znači studira na fakultetu. Ja sam znači predala da mu se da stipendija za njegovo znači školovanje i kaže on mi nisu mu odobravali tu stipendiju, ali kaže danas dobila sam poziv s njegovog znači fakulteta i rekli su da su stavili 30.000 šilinga u njegov znači školski akaunt. I rekla je da je ovo znači zaista ostavilo veliki utisak na mene. Emir sahib iz Indonezije piše, Abdurrahim sahib, jedan džematlija, piše da ja svake godine udjeljujem za Vakfe Džedid. U godini 2020. i 2021. Imao sam tešku situaciju, nisam mogao da nađem posao.
I on kaže kao napustio sam moj posao i započeo sam biznis, ali nije bilo uspješno. I on kaže moja ušteđevina je se polako trošila sve više i više, nestajala znači. Vakfe Džedid godina se je privodila kraju, a ja sam bio dao obećanje i za to. Nisam znao kako da, znači, nisam znao kako da to ispunim, nisam mogao posao da nađem, meni je kao blizu 51 godina i onda je teže naći posao u tim godinama. On kaže molio sam se na tahadžudu svakog dana za to i pisao sam halifi da trebam da isplatim svoj vakfe džedid i molio je halifu da se moli za njega da on to može da uradi. On kaže alhamdulillah, Allah mi je pomogao da ispunim svoju znači obećanje za vakfe džedid. On kaže kada sam dao znači svoj iznos za vakfe džedid, nekoliko dana poslije moje prijašnje preduzeće me je pozvalo da dođem na razgovor za posao. Zahvalio sam se Allahu da sam našao posao jer sam bio zaista da me ova osoba znači pozvala na razgovor, plus ovo nije bio moj prijašnji šef i također bio sam iznenađen jer sam 7 godina prije znači napustio to preduzeće. I tako i moji prijatelji su bili iznenađeni da sam u ovim godinama opet našao jedan vrlo dobar posao. U Tembakundi u Senegolu misionar piše dok sam išao i posticao ljude da trebaju da znači učestvuju u vakfe džedidu, Usman Saheba sam sreo. On kaže prije mog davanja zakletve, znači moje finansijsko stanje je bilo vrlo teško i znači kad je se pridružio džematu, svi njegovi rođaci su bili protiv njega, rodbina. 4 puta su pokušali da mu zapale kuću i znači 4 puta različite strane njegove kuće bi bila znači oštećena. On kaže, ali otkako sam počeo finansijski da učestvujem znači u žrtvovanjima u džamatu, moja situacija se je promijenila. On je sada izgradio sebi svoju kuću. Prije je znači njegova kuća bila napravljena od materijala koji se lako znači zapalio, ali sada je znači napravljeno čvrsto i njegova djeca idu u grad u školu i on kaže svake godine povećavam svoje donacije. On kaže svi moji znači protivnici ili su preminuli ili su u vrlo teškoj situaciji. Emir Sahib iz Tanzanije piše jedan farmer koji uzgaja paradajze, on mora da znači renta mnogo znači nekih mašina koje crpaju vodu da bi on natapao iz jezera te svoje plodove. On kaže ove godine znači bilo je nestašica kiše, znači uzgoji su bili znači totalno slabi i znači komšije ti farmeri oni su se ismijavali se znači njemu. Lokalni muallim me je znači podsjetio da trebam da isplatim vakfe džedid. On kaže on je isplatio svoje obećanje za vakfe džedid i sljedeći dan imali su kao amla meeting i kaže rekao sam muallimu da jednostavno Allah dželešanuhu me je blagoslovio jer je prva kiša pala u toj sezoni i kao znači sve je bilo napunjeno vodom. Misionar iz Sierra Leona piše Alex Thomas Saheb, profesor, kaže zbog toga što je nešto bilo sa njegovom platom znači zaustavljeno,
i on je također nije mogao da ispuni svoje finansijske znači dužnosti u džematu. On kaže neko vrijeme život je baš postao težak i on je znači nekako našao neki novac i isplatio i vasijet i ostale znači čende i kaže kada sam ja to uradio, prvo su me izabrali da budem znači na timu koji je radio neko istražavanje u Gini Konakriju. Onda sam dobio jednu veliku namještenu kuću i onda također sam znači i kupio televizor i mogao sam da gledam Jalsa Salanu 2022. godine. Onda sam također dobio i stipendiju da studiram svoj doktorat u Japanu i također moj znači preduzeće mi je dalo isto preporuke za ovaj doktorat. On kaže ja boravim u Japanu od prošle godine i hvala Allahu ja sam u kontaktu sa džematom ovdje. Također hvala Allahu dželešanu da moje preduzeće isto znači plaća mojoj porodici mjesečno neki znači iznos i imaju također i kuću. Ovo je zaista povećalo moju vjeru. Allah dželešanu mi je podario sve ove blagoslove zbog toga što sam ja ispunio znači svoje finansijske obaveze. Misionar iz Sierra Leona piše, govorili smo o znači finansijskom žrtvovanju i vakfe džedidu i spomenuli ashaba koji je otišao u šumu i znači posjekao neko drveće, prodao i donio to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem što je god zaradio od toga. Ahmedi iz sela Dodo koji dolaze na džumu, jedan džematlija Kasim je došao jedan dan i donio je veliki znači sumu novca za vakfe džedid. Bilo je mnogo, taj dan je znači ili inače dole vruće i on je rekao to je moje kompletna zarada. Ja sam mu rekao da treba da ostavi nešto za svoje potrebe. On je vrlo kao uzbudljivo rekao ne, taj dan kad si ti spomenuo tog ashaba koji je znači isjekao drveće i prodao, ja sam obećao da ću ja to da ispunim. I onaj prihvati znači sve što sam donio, Allah dželešanu će mene da nagradi. Emir Sahib iz Tanzanije piše, Samačaj mualim znači iz te erije, tu je novi džemat uspostavljen, piše do decembra 39 članova su znači novih imali. Znači tek je prošlog mjeseca uspostavljen taj džemat. Mualim kaže ja sam išao da ih obiđem. Inače ovi ljudi u ovom mjestu koji su znači pridružili se džematu, oni nisu imali nikakvu religiju prije. I znači najveći je fokus da oni nauče da klanjaju i da uče iz Kur'ana. I poslije namaza znači održao sam čas u vezi znači moralnog treninga. Jedan starac je vidio moju znači svesku sa računima i pitao me je šta je to. Ovaj molim mu je objasnio u vezi vakfe džedida i rekao je kogod učestvuje znači u ovome, nije važno ko znači osoba mora da dobije ceduljicu koliko je on dao i znači da ima taj račun. Onda je druga osoba upitala kada ćeš to početi da uzimaš od nas. Mualim kaže ja sam njima rekao zato što su se oni tek pridružili džematu, zato što tek uče i tako možda im je potrebno više vremena znači da se odluče da udjeljuju za vakfe džedid i slične znači stvari. I onda kao uključio bi vas sljedeće godine. I onda su svi ovi novi Ahmedi muslimani rekli
ali ako mi ne učestvujemo, znači naša imena neće biti predstavljena Halifatul Mesiju. Svi ti ljudi koji su bili prisutni tu dali su sve što su imali, znači. Onda su rekli, molim sahib, prije nego što odeš, mi ćemo da damo svoje obećanje za sljedeću godinu, koliko ćemo znači da se trudimo i da damo za vakfe džadid. I na ovakav način, znači, Allah dželešanu povećava njihovu vjeru. Iz Gambije Amir sahib piše, Džalu sahib je, znači, Ahmedi koji je iz jednog regiona. Njegov otac nije, znači, Ahmedi i njegov otac je poglavica tog sela, znači, i mnogo je bolestan. I sada njegov sin koji je Ahmedi, on nadgleda to selo i radi šta je njegov otac, znači, imao obaveze. I jedna muslimanska grupa tu je došla u njihovo selo i prema njemu oni su rekli kao da će tim muslimanima u selu 15.000 u tom selu. Onda su njega pozvali i rekli kao čuli smo mnogo od toga o tebi, da si dobra osoba i eto kao mi ćemo ti dati 30.000, ali imamo jedini problem zato što si ti Ahmedi, ako ih kao napustiš, onda će oni to njemu dati. Džalu sahib im je odgovorio, meni nije potreban uopšte novac, a džemat nas je naučio da je Allah nama dovoljan i Allah je dovoljan njegovom narodu. I svake godine ja udjelim više od 15.000, znači te njihove valute u džematu. Kad su oni ovo čuli, rekli su zašto ti daješ toliko u džemat i ti si kao siromašan. A on im je rekao da vi iskusite toliko zadovoljstvo koje ja svake godine, znači, iskusim i vi bi kao se prihvatili mama Mehdija i pridružili se džematu. Ovo je vjera koju Allah stavlja u srca tih ljudi koji žive daleko. Znači, kada oni prihvate najiskrenijeg slugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećanog Mesiju, znači kad ga prihvate, ovako njihova srca postaju. Emir sahib iz Kongo Konđesa piše, u toku hudbe bili smo, znači, na temu vakfe džadid. Nuruddin sahib koji radi kao policajac je pozvao našeg mualima i rekao je ja sam skupljao nešto za znači novac da ima kao u slučaju nekih poteškoća, ali poslije te hudbe želim da ja učestvujem u vakfe džadidu. I on je dao 210.000, što je za njega, znači, to ogroman iznos. I ovo je primjer onih koji vole da daju, znači, na Allahovom putu. Misionar iz Makedonije piše, većina Ahmedi ovdje su siromašni, ali oni i dalje daju, znači, i udjeljuju finansijski. Faisal sahib koji je, znači, 1995. godine se pridružio džematu. On je putovao u razne zemlje dok se ponovo nije vratio u Makedoniju. A na početku, znači, nije imao veliki kontakt sa džematom, ali poslije je, znači, postao više, znači, privržen džematu. Prošlog Kurban Bajrama je boravio u misionarskom centru 2-3 dana i u toku tog perioda rečeno mu je, znači, koje su članarine džemata, znači zašto članovi udjeljuju te
obavezne, znači također kao što je Vakfe Džedid, Tahrike Džedid i druge čende. 10 dana poslije sastao sam se s njim u Makedoniji. On mi je dao 10.000 znači makedonske valute za njegove čende. Nije to ogroman iznos, otprilike 63 eura. Znači on nije bio zaposlen i dugo vremena nije znači imao posao. Ja sam ga savjetovao da zadrži neki dio za sebe zbog njegove trenutne te situacije i za svoju porodicu, jer to je veliki iznos za makedonski znači novac. Kako god, on je insistirao i on je vrlo rado znači to dao i rekao je Allah dželešanu će da se pobrine za njega. Ovo su ljudi koji zaista se žrtvuju, koji daju na Allahovom putu od onoga što im je potrebno. Obećani Mesija alejhi selam kaže: nije moguće za osobu da voli znači bogatstvo i da voli Allah. Morate voliti jedno, znači. Zaista su znači blagoslovljeni oni koji vole Allah, jedino Allaha. I oni koji vole Allaha i daju znači svoju imovinu radi Allaha. Ja zaista vjerujem da će Allah znači dati ogromne blagoslove na znači njihovu tu imovinu i blago, jer to znači nije vaše djelo, to dolazi od Allaha, sve što znači posjedujete. I zaista svaki Ahmedi koji je dao na Allahovom putu znači je svjedok ovih riječi. Što god je obećani Mesija alejhi selam rekao da je istina, da Allah dželešanhu svakom Ahmedi koji se bilo znači žrtvovao na finansijskom, Allah blagoslovi ih, da oni ljudi također koji imaju znači imućni su, a ne žrtvuju se i ne udjeljuju na Allahovom putu, da im Allah pomogne da shvate ove riječi obećanog Mesije, gdje on kaže: govorim vam ponovo i ponovo, Allahu ne trebaju nikakve vaše službe, ali je to ogromni blagoslov na vas da vam je Allah dao, znači dao vam je da vi možete da učestvujete u ovim blagoslovima koji vama su od koristi, da Allah dželešanhu također svima u džematu pomogne da ovo razume i shvate. Poslije ovoga ja ću da spomenem znači izvještaj u vezi Vakfe Džedida od prošle godine. Hvala Allahu dželešanhu. 65. godina se znači završila na kraju decembra i 1. januara počinje znači nova Vakfe Džedid godina. Više od 12,2 miliona je skupljeno. 928.000 je znači od prošle godine povećan prikup Vakfe Džedida. Alhamdulillah. Od svih džemata znači u svijetu Velika Britanija je prva. Onda također imamo Kanada je druga, Njemačka, Amerika, Indija, Australija, onda zemlja na Bliskom istoku, Indonezija, još jedna zemlja na Bliskom istoku, Belgija. Što se tiče procenta onih koji su dali donaciju po glavi, znači stanovnika, mjesta su sljedeća. Prvo je Amerika, pa onda Švajcarska, Velika Britanija, Australija, Kanada, onda istaknute zemlje u Africi su sljedeće: Gana, onda Mauritius, Nigerija, Burkina Faso, Tanzanija, Liberija, Gambija, Uganda, Sierra Leone i Benin. Ove godine 61.000 znači novih ljudi je učestvovala u Vakfe Džedidu i znači ukupan znači učešće je 1,5-6 miliona ljudi.
Uganda je prva znači u povećanju učesnika, Guinea Bissau poslije, Kamerun, Kongo Brazil, Nigerija, Kongo Kinshasa i Bangladeš. U Velikoj Britaniji 10 znači istaknutijih džemata su Sanam je prvi, Ustapak, Walsall, Islamabad, Gillingham, South Cheam, Bradford, Cheam 9. Onda Halifatul Mesih je također u Velikoj Britaniji regione naveo po mjestima prikupljanja. 5 malih džamata u Velikoj Britaniji su Panan, Roehampton, Ewell. U Kanadi lista je sljedeća: Vaughan, Vancouver, Calgary, Peace Village, Toronto i Brampton West. Također Milton West u Kanadi, Milton East, Winnipeg, Saskatoon, Beitur Ahmed, Durham West, Ottawa, Innisfil, Regina, Abbotsford je 10. Što se tiče džemata, onda Otfal, Vaughan, Peace Village, Peace Village. Onda je također naveo Halifatul Mesih regione u Kanadi. U Njemačkoj Hamburg je prvi, Frankfurt, Wiesbaden, Groß-Gerlach i Randstein. Onda džemati su Rudermark, Ridgewell, Mainz, Beitur Rashid, Louis, Florenstein, Mehdiabad, Freiburg, Koblenz. Također je Halifatul Mesih naveo regione i atfal prikupljanje. U Americi Maryland, North Virginia, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, Boston, Austin, Oshkosh, Rochester i Phoenix. 3 glavna u Pakistanu, iako je znači teška ekonomska situacija u Pakistanu. Hvala Allahu, oni su povećali svoje znači prikupljanje, ali su oni se potrudili i prikupili su dosta, iako im je znači valuta toliko opala. Prvi je Lahore, Rabwa i Karachi je 3. Onda je Halifatul Mesih također naveo distrikte u Pakistanu. Onda u vezi džamata Islamabad City, Lahore, Township, Lahore, u Karachi još neki. U Indiji prvi provincije su Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Jammu Kashmir, Telangana, Odisha, Punjab, West Bengal, Maharashtra i Delhi. Džamati su Coimbatore, Hyderabad, Qadian, Kerala, Attapariam, Bangalore, Melepalayam, Kolkata, Calicut i Kina. U Australiji su Castle Hill, Melbourne, Longwarren, Masden Park, Logan East, Melbourne, Berwick, Penrith, Perth, Adelaide South, Melbourne Clyde i Adelaide West. Halifatul Mesih je naveo također i regione iz Australije. Da Allah dželešanhu blagoslovi i bogatstvo i potomstvo svih onih koji su učestvovali u Vakfe Džadidu. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر